Dobar dan. Pozdravljam vas ispred organizatora četvrte Evropske konferencije posvećene manjinskim i lokalnim medijima. Ovo je naš 9. događaj u nizu. Zadovoljni smo kakav sadržaj smo vam pripremili. Aktuelni smo jer nemamo drugog načina da komuniciramo sa vama nego na ovaj način preko videa. I mislim da ćete u narednim formatima koji će biti dostupni u narednim satima moći da imate jednu jasnu sliku šta se događa u manjinskim i lokalnim medijima u Srbiji i na nivou Evrope. 2020. je naravno veoma izazovna godina za medije. Za medije daje puno, oduzima puno i mislimo naše mišljenje zapravo da kada smo zagledani u ono što život daje, to može da naraste. Ukoliko smo zagledani u ono čega nema, to nemanje raste. Uživajte u našem sadržaju i do sledeće prilike.